Juče popodne na Negotinskoj pruzi prevrnule su se dve cisterne sa sumpornom kiselinom. Nesreća se dogodila u neposrednoj blizini železničke stanice Negotin, stotinak metara od rampe na Radujevačkom putu. Šta je tačno dovelo do iskliznuća dve cisterne sa po 50 tona sumporne kiseline iz šina i kolike su količine istekle, pokazaće istraga nadležnih organa. Iako zvaničnih informacija o uzroku nezgode do zaključenja ovih vesti nismo dobili, slike sa lica mesta ukazuju da nije isključena ni jedna od mogućnosti, naprsnuća šina, eventualnih problema sa skretnicom, pa čak i kvarova na samim cisternama ili prekomerne brzine lokomotive. Činjenice su da se voz od 7 vagona kretao iz Borskog rudnika ka Eliksiru Prahovo i da su posljednje dve cisterne iskočile iz šina kod skretnice i izvrnule se na levi bok. Od siline udarca popustili su centralni ventili na njima, pa je sumporna kiselina u tankom mlazu iscurela i razlila se duž stanice pored pruge. Sinoć je ekipa Eliksira, specijalno opremljena i obučena za rad u akcidentnim situacijama sa opasnim materijama, zaustavila dalje curenje sumporne kiseline. Koliko je tačno kiseline iscurelo, znaće se tek kada ih dizalice podignu i one budu izmerene, rekao je u izjavi za televiziju Trans Slobodan Popović, direktor logistike Eliksir Prahovo. Situacija je dosta bolja nego juče, kao što možete vidjeti, organizali smo dve dizalice i prvu cisternu smo uspešno podigli, upravo će da krene pretakanje kiseline iz cisterne u naše, da kažemo, autocisterne koja će biti prevezena u fabriku. Zatim prelazimo na osposobljavanje druge cisterne, tako da do kraja dana, ja se nadam, posao će biti gotov. Ono što mi znamo to je da je sumporna kiselina iz rudnika basena Bor krenula put Eliksira i zašto je potrebna ova sumporna kiselina u procesu proizvodnje? Pa sumporna kiselina je osnovna sirovina u proizvodnji fosforne kiseline. Da kažemo, i to nam je neki derivat koji najviše trošimo i 300.000 tona godišnje prugom dođe iz RTB Bora u Eliksir Prahovo sumporne kiseline. Juče se desio taj akcident, kao što znate i sami. Mi smo na lice mesta došli odmah po pozivu, reagovali smo što smo brže mogli, svu logističku podršku smo doprineli, svu mehanizaciju, svo osoblje koje smo imali smo odmah uputili ovde. Dovezli smo određenu količinu kreča i peska koja je bila neophodna da se neutralizuje sumporna kiselina i naša ekipa tehničara uz pomoć lokalne vatrogasne brigade i Borske vatrogasne brigade je zaustavila dalje curenje sumporne kiseline. Količina koja izašla iz cisterni je, da kažemo, manja, tako da nije opasna po životnu sredinu i najbitnije od svega da je sve prošlo bez ikakvih povreda i da je to sada sve sanirano, a već sutra u toku dana će i saobraćaj, ja se nadam, biti osposobljen. Eliksir stoji na raspolaganju za sva moguća pitanja kao i do sada. Kao što vidite, tu smo u zajedničkom interesu da se ovo sve sanira u najkraćem mogućem roku. Što se tiče ispitivanja zemljišta ili uzroka zbog koje je došla nesreća, to je već komisija, da kažemo, sinoć koja je bila na terenu, izvršila uviđaj kada će biti, da kažemo, dat neki bliži opis toga, ja stvarno ne znam. Znači, naše je ispred Eliksira da saniramo i pomognemo Železnici Srbije, pošto usko sarađujemo, u zajedničkom interesu da se ovaj incident reši što pre moguće. Blagovremenom reakcijom vatrogasno-spasilačkih jedinica Negotin i Bor, sektora za vanredne situacije i kompanije Eliksir Prahovo, područje je obezbeđeno, a posledice curenja sumporne kiseline sanirane peskom i krečom, tako da se danas tragovi nisu videli. U popodnevnim satima danas su podignute obe cisterne, a normalizacija železničkog saobraćaja na ovom delu pruge, kako nezvanično saznajemo, očekuje se sutra. Na licu mesta juče i danas bio je ekološki inspektor,
a mesto ove nezgode obišli su i Vladimir Veličković, predsednik opštine Negotin, i Bogdan Gugić, zamenik predsednika Skupštine opštine. Danas su na mestu nezgode bile sve nadležne inspekcije, a očekujemo i zvanična saopštenja, o čemu ćemo vas informisati narednih dana. Ono što je svakako preporuka meštanima u blizini ove nezgode je da, ukoliko imaju bunare, ne koriste vodu za piće. Srpski zdravstveni sistem zauzima 20. mesto na listi evropskih zdravstvenih sistema za 2017. godinu, a iza Srbije nalazi se 11 zemalja članica Evropske unije, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Na listi koju je objavio Evropski zdravstveni potrošački indeks, Srbija ima 673 boda, a 20. mesto u konkurenciji od 34 zemlje deli sa Italijom. Značajna materijalna ulaganja, reforme, modernizacija, kao i nova zdravstvena politika davali su rezultate, pa smo napredak ostvarili i 2015. i 2016. godine. I na taj način, zaključno sa 2017. godinom, u protekle 4 godine poboljšali poziciju na ovoj listi za čak 14 mesta, navodi se u saopštenju ministarstva. Među najznačajnijim rezultatima u 2017. godini istaknuti su nastavak informatizacije zdravstvenog sistema, uvođenje elektronskog recepta, skraćeno vreme čekanja na terapiju onkoloških pacijenata, poboljšanje stanja u oblasti mentalnog zdravlja, kao i rekordni rezultati u oblasti transplantacija organa. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija raspisalo je dva konkursa. Jedan za dodelu subvencija namenjenih za projekte razvoja turizma i drugi za dodelu kreditnih sredstava za podsticanje kvaliteta turističke ponude u 2018. godini. Konkursom za subvencije predviđeni su podsticaji za izgradnju infrastrukture u turističkim destinacijama, kao i za projekte promocije, edukacije i treninga u turizmu. Pravo na korišćenje bespovratnih sredstava imaju organizacije, privredna društva i institucije čiji je osnivač vlada ili lokalna samouprava, a koje nisu indirektni korisnici budžeta, kao i pravna lica u kojima je Republika Srbija većinski vlasnik i pravna lica koja upravljaju turističkim prostorom ili objektom turističke infrastrukture, jedinice lokalne samouprave, turističke organizacije, kao i druga pravna lica osnovana od strane lokalne samouprave, koja se bave turizmom, kao i neprofitne institucije za realizaciju projekata razvoja turizma. Drugim konkursom predviđena je dodela kredita za unapređenje kvaliteta turističke ponude i intenziviranje njenog korišćenja, izgradnju turističke infrastrukture, kao i usklađivanje turističkih kapaciteta sa Zakonom o turizmu. Pravo na kredit imaju privredna društva, preduzetnici koji su registrovani za obavljanje delatnosti u oblasti turizma i poljoprivredna gazdinstva koja su upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava. Tekstovi konkursa sa svim potrebnim obrascima dostupni su na sajtu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Novi zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima koji je u pripremi predviđa i nova pravila za vozače mlađe od 19 godina, kažu u upravi saobraćajne policije. Oni neće u buduće smeti da voze motore ili kola veće snage od 80 kW. Zabranjeno će im biti i da upravljaju vozilima između 23 časa uveče i 6 sati ujutro, a kada je reč o alkoholnim pićima, za njih će važiti nulta tolerancija. Ove odredbe posledica su crne statistike, koja pokazuje da čak četvrtinu svih poginulih vozača na putevima u Srbiji čine mladi od 18 do 30 godina. Iz tog razloga biće pooštreni uslovi u izmenama i dopunama zakona sa probnom vozačkom dozvolom, pa će tako oni koji polože za kola posle 19. godine imati probnu vozačku dozvolu 2 godine, dok će mlađi od 19 voziti sa probnom dozvolom do 21. godine.
Ljubitelji filma koji vole da gledaju filmove na velikom platnu u sredu 31. januara u Negotinskom bioskopu moći će da pogledaju tri filma. Termini od 16 i 18 časova rezervisani su za najmlađe, a nešto stariji u 20 i 30 bit će u prilici da pogledaju najnoviji domaći film Patuljci sa naslovnih strana. Cena ulaznice je 250 dinara. U sredu 31. januara, počevši od 16 sati, imat ćemo tri filmske projekcije. Prva projekcija je dečiji animirani film, sinhronizovan 3D projekcija. Film se zove Koko i radnja filma se dešava u Meksiku, u jednom malom gradu koji se zove Santa Cecilia, gde sa svojom porodicom živi 12-godišnji Miguel. Iz nekog razloga u Miguelovoj porodici se decenijama ne sluša muzika, ali to malog Miguela ne sprečava da se trudi da bude uspešan muzičar i dostigne uspešnost njegovog idola, čuvenog muzičara Dela Cruza. Film je inače jako zanimljiv zato što je radnje se dešava u Meksiku. Meksiko je zemlja sa puno veselih boja, sa puno veselih tonova i zgodno je i dobro da mališani dođu i da vide ovaj film. Sledeća projekcija je u 18 sati. Radi se o filmu Jumanji, Dobrodošli u džunglu. Radnja filma je tada, u tom filmu se zapravo radi o 16-godišnjacima, odnosno grupi srednjoškolaca koja sticajem okolnosti pronalazi zaboravljenu video igru Jumanji. Oni se prepuštaju toj igri i u jednom trenutku shvataju da zapravo ta igra nije samo igra, nego jedna velika avantura i jedno veliko preživljavanje. Od 20 sati i 30 minuta, dakle 31. januara, to je sreda u 21.30, zadnja projekcija je projekcija domaćeg filma Patuljci sa naslovnih strana, u kojoj glavnu ulogu igra Gordan Kičić. On igra Nikolu, koji je čovjek srednjih godina, 40-ak godina, koji je zapravo jedan veliki reality voditelj. On diže rejtinge svojih reality programa na taj način što svoje goste ponižava i to nekako u tom reality svetu enormno podiže gledanost. U jednom trenutku se on posle mnogo toga u ovom filmu pita da li je zapravo njegov život pravi život ili je njegov život reality program. Bioskop u Negotinu postoji 70 godina, a zaposleni se trude da publika ne bude uskraćena za nove filmove koji se prikazuju u većim gradovima. Tokom februara možemo očekivati tri ledena dana, a imaćemo i pet dana sa snežnim pokrivačem. Prognozira se da će u februaru srednja maksimalna temperatura biti u intervalu od 8 do 12 stepeni Celzijusa, a na planinama od 2 do 5 stepeni. Očekuje se da ćemo u nižim predelima imati od 7 do 13 mraznih dana, a u brdsko-planinskim krajevima od 18 do 25 takvih dana. Za mrazne dane se podrazumevaju oni dani u kojima je minimalna temperatura vazduha niža od 0 stepeni. Također, prognozira se da će broj ledenih dana, kada temperatura ni tokom dana neće biti iznad nule, u nižim predelima biti do 3, a na planinama od 7 do 14 dana. Prvi dani februara počeće hladnijim talasom. U petak možemo na kratko da očekujemo i sneg. Nakon toga opet možemo očekivati toplije vreme, ali već sledeću priliku za sneg i kišu imamo u drugoj nedelji februara, tačnije od 9. do 11. Tokom februara se prognozira prosečna količina padavina u većem delu zemlje. Prognozira se i da će srednja februarska količina padavina u nižim predelima biti do 50 mm, a na planinama do 80 mm.
Očekuje se da broj dana sa padavinama bude u intervalu od 9 do 13, a u brdsko-planinskim krajevima do 17, dok će broj dana sa snežnim pokrivačem u nižim predelima biti do 5, a na planinama od 18 do 23 dana. U Srbiji sutra u jutarnjim satima ponegde slab mraz i kratkotrajna magla, u toku dana pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od minus 3 do 4, najviša dnevna od 9 do 14 stepeni. U Negotinu posljednjeg januarskog dana uglavnom vedro i bez padavina, u jutarnjim satima minus 2, najviša dnevna do 12 stepena. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i nervno-labilnim osobama. Alta Boje Negotin, prodajni objekat na Radujevačkom putu. Diskontne cene stiropora i fasade sa garancijom i do 25 godina. Fasadni sistem sa kamenom vunom. Kompletan rigip sistem suve gradnje. Mix sistem Jub, Baumit, Tikurila. Kvalitetna unutrašnja vrata. Nove kolekcije laminata visokog sjaja. Brodski pod ekstra kvaliteta. Uvozna unutrašnja i spoljna dekorativa. Baštanske garniture, ukrasi, lampe, posteljine, zavese, garnišne prostirke. Kupatilski nameštaj, tuš kabine, kade, police, ogledala. Za vaše kupatilo samo najbolje. Kolpasan, Grohe, Geberit, Kludi. Široka paleta najkvalitetnije keramike. Polirani graniti u svim bojama. 019-541-485. Alta Boje Negotin.